Od osnivanja Vojske Republike Srpske 12. maja 1992. do okončanja odbrambeno-otadžbinskog rata, ratnici za slobodu, mir i odbranu vjekovnih ognjišta prošli su mnoge bitke. Svi su jednoglasni da je najveća, najzahtjevnija i najznačajnija operacija Koridor 92. Učesnici ove bitke u oči Vidovdana podsjetili su na njen značaj. U bici nad bitkama kojom je rukovodio general Momir Talić iskazan je veličanstven polet zbog realne procjene opasnosti koja se spremala srpskom narodu tokom kopneno-vazdušne blokade. Donesena je sudbonosna odluka o izvođenju operacije Koridor. Kako je tada komandant Talić naredio Simiću, koji je bio baš na udarnom pravcu, da za Vidovdan hoće Koridor, pa makar bila i kozija staza. Cijela Banjalučka regija pa sve do Knina, Benkovca i Obrovca sa više od 1,5 miliona Srba bila je u okruženju. Nije bilo struje, goriva, zalihe hrane su se drastično smanjivale. Ponestajalo je lijekova i sanitetskog materijala, a banjalučkom porodilištu prijeko je bio potreban kiseonik. Mislim da dugo nešto Srbe kao narod neće povezati, tako kao što je ta operacija nas povezala. 12 beba, inicijalna kapsla. Front. Niko se ne štedi. Naša jedinica je jedna od najiskusnijih zato što smo već nažalost imali iza sebe godinu dana ratovanja i naš zadatak je bio da svojom jednostavnom iskustvom doprinesimo rezultatu koji je na kraju ostvaren. Ali to ne znači da smo mi bili značajni od taktičke grupe 3, odnosno taktičke grupe 1. Svijest, potreba, kvalitet, mladost, znanje, vjera i iznad svega patriotizam vodili su sve učesnike u ovoj operaciji. Rađeno kvalitetno planiranje, da je rađeno kvalitetno rukovođenje, komandovanje, ja bi to lakše nazvao vođenje, je bilo fantastično. Sama izvedba nas na terenu je bila perfektna. Ono što ja mogu i kome ja mogu da zamjerim jeste upravo međunarodna zajednica. Ali međunarodna zajednica svakako to znala jer se to eksploatisalo preko medija, a da nisu reagovali. Na Vidovdan 92. spajanjem sa Srbijom prekinuta je 42 dana duga blokada zapadnog dijela Republike Srpske i Republike Srpske krajine. U vojnoj akciji koja je trajala od 14. do 28. juna poginulo je 413 srpskih boraca.